su Markov trg ogradili od terorista, tako bi nas saborske zastupnike trebalo ograditi od zlostavljača koji dolaze iz vladajuće strukture i onemogućavaju saborske zastupnike u iznošenju istine. Dakle, ničeg drugog nego istine, u mom slučaju ispravljanja netočnog, lažnog navoda koji je dao ministar Beroš, koji je rekao da se testirati mogu besplatno svi, što je potpuna neistina, samo državni i javni službenici se testiraju besplatno. Studenti svoje testove moraju plaćati jednako kao i bilo tko drugi tko želi pristupiti državnim i javnim institucijama, a nije u njima zaposlen. Kada sam reagirala, dobila sam drugu, treću opomenu jednu za drugom i bila sam izbačena. Dakle, ponovit ću, kao što je Markov trg ograđen od terorista, da bismo sačuvali demokraciju u ovom uvaženom domu, nas bi trebalo saborske zastupnike ograditi od predsjednika Sabora, nažalost, jer taj terorizam dolazi sa samog vrha Jandrokovića, a često i ostalih predsjedavajućih koji se vode istom putu.